I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan giveaway video. Ovog puta vam ne dajem ništa novo, već updatenu verziju starog giveaway videa koje sam uploadao prije jedno godinu i pol. Prije svega zapratite me na Instagramu, link vam je dolje u opisu. Vjerujem da većina vas je primijetilo da sam, kao što sam rekao, prije godinu i pol uploadao ultimativni giveaway video u kojem sam na jednom mjestu strpao sve moguće Yu-Gi-Oh! Serijale i sve što se moglo naći sinkronizirano na hrvatski. I shvatio sam da sam napravio jako dobru stvar jer sam primijetio da vam je puno lakše tako gledati kada je sve na jednom mjestu i kad su svi linkovi u jednom komentaru nego kad su razbacani po mom kanalu posvuda. U tih godinu i pol našlo su se još neke nove stvari sinkronizirano slash titlovane, to sam ugodno iznenađen i što je došlo na moj kanal, ali kao i u prethodnom slučaju svi ti videi su dosta razbacani. Tako da, konkretno u ovom updatenom ultimativnom giveaway videu se nalazi sljedeće. Prvo, Yu-Gi-Oh! Znači prve tri sezone, apsolutno sve na hrvatskom sinkronizirano i to isto sumnjam da ćete negdje naći, ja mislim da to samo valjda kod mene ima. I odlučio sam staviti četvrtu i petu sezonu originalnog Yu-Gi-Oh! Na srpskom, jer dosta vas me actually tražilo u komentare da stavim četvrtu i petu sezonu. Ja ju nisam prošli put stavljao jer ju je nekako easy naći na Google, doslovce ono ukucate Yu-Gi-Oh! Na srpskom i odmah će vam otvoriti četvrtu i petu sezonu, ali vjerujem da će vam biti praktičniji kad je sve na jednom mjestu, tako da u linkovima osim prve tri sezone na hrvatskom imate četvrtu sezonu sinkroniziranu na srpski jer hrvatska sinkronizacija ne postoji i petu sezonu titlovanu na srpski jer sinkronizacija ni hrvatska ni srpska tu ne postoji. Od GX-a su prve tri sezone sve na hrvatskom sinkronizirane kao i zadnji put, no nadodano je četvrta sezona titlovana na hrvatski i to isto sumnjam da ćete igdje naći jer to smo ja i moj kolega osobno titlovali, tako da to je ono što je nadodano od prošlog puta. Yu-Gi-Oh! 5D, tu se ništa nije mijenjalo, znači tu je klasika, prve tri sezone su sve na hrvatskom, odnosno od prve do 110. epizode, a od 111. do 154. su titlovane na hrvatskom. Jer ne postoji ni hrvatska, ni srpska, a bome ni američka sinkronizacija te dve sezone, tako da to isto nećete naći nigdje na netu jer sam ja to osobno titlovao prije jedno dve godine, tako da 5D je time kompletiran, mislim bio je i prije, ali eto i sad je. Zexal je jedno valjda od najugodnijih iznenađenja. Za Zexal, zahvaljujući Karlob 08, se u ovom videu nalazi od prve do 98. epizode sve apsolutno na hrvatskom. Stvarno nigdje nećete naći nego isključivo ovdje, 98 epizoda sve sinkronizirano na hrvatskom, ništa titlovi, ništa sinkronizirano na srpski, ništa miješanja, konačno čisto hrvatski, nikakav hejt, nego jednostavno to je stvarno full teško bilo nabaviti. Yu-Gi-Oh! Arc 5, ništa se tu nije promijenilo, znači tu je ostala prva i druga sezona sinkronizirana na hrvatski i ono što je novitet je isto jedno od ugodnih iznenađenja, to je Yu-Gi-Oh! Vrains. Znači, ja znam da sam to rekao zadnji put, ali ja se još uvijek iščuđujem kako je taj Vrains sinkroniziran, znači doslovce još Ameri sad ovog trena rade taj Vrains. Kad se sve sumira, ono što još fali je nulta sezona titlovana, Zexal od 98. do 146. titlovano fali i fali Arc 5 treća sezona titlovana. Naravno, Vrains druga sezona i treća sezona također fale, ali ja nekako osobno vjerujem da će se Vrains sinkronizirati. Ja vjerujem čak da bi u 9. mjesecu mogla svanut druga sezona sinkronizacija, ako ne ove godine, onda sljedeće. Ja sam u jednom momentu čak mislio vama staviti Vrains drugu sezonu na engleskom, ali nekako stvarno vjerujem da bi mogla doći druga sezona sinkronizirana, tako da budemo još sačekali, da. Ono što imam dobre vijesti je da sam uspio naći ljude koji će titlovati ne samo Zexal zadnjih 48 epizoda, nego i Arc 5. Znači, actually sam uspio naći lika koji će titlovati Arc 5 i koji su u stvari već bacio na posao. Tako da, nultu sezonu, Zexal, tih zadnjih 48 epizoda i treću sezonu Arc 5-a, sve će to svanuti na moj kanal. Po mojoj nekoj skromnoj procjeni, to bi sve do sljedećeg Uskrsa 2022. trebalo izaći. Što se tiče parodije, naravno što vas najviše i zanima, planiram tokom sljedećeg mjeseca objaviti channel update, kad bude malo sigurniji kad bi mogla biti parodija, tako da ne govorim bez veze. Ništa, to je to od mene. Nadam se da će vam ovaj video dobro doći, odnosno da će vam biti praktičniji za gledanje i da će vam biti drago što sam ovo stavio. Ne zaboravite me followat na Instagramu, link vam je dolje u opisu, a mi se vidimo u sljedećem videu.